Federalno ministarstvo razvoja poduzetništva i obrta objavilo je javni konkurs za odabir korisnika grant sredstava u 2019. godini za projekte izgradnja poduzetničkih zona i pružanje mentoring usluga za mala preduzeća. Japanska agencija za međunarodnu saradnju od 2014. godine s institucijama BiH radi na poboljšanju okruženja za mala i srednja preduzeća i to potpuno besplatno. Postoje različite vrste podrške i metodologije za pomoć malim i srednjim preduzećima. Između ostalog, financijska podrška za nabavku opreme i mašina. Međutim, iz Japanske agencije za međunarodnu saradnju ovog puta odlučili su se za drugačiju vrstu podrške, mentoring. Njihovi mentori malim i srednjim preduzećima pružaju podršku u trajanju 50 sati. Mentor razgovara s vlasnikom firme kako bi zajedno uradili dijagnozu firme. Na osnovu toga oni odrede pravac daljnjeg djelovanja i razvoja poslovanja. Prošle godine proveli smo istraživanje u svim kompanijama koje su primile uslugu mentoringa i zadovoljstvo korisnika je veoma visoko i mi smo veoma zadovoljni. Od 5 poena korisnici su našu uslugu ocijenili sa 4,5 poena. Takva vrsta pomoći za mala i srednja preduzeća znači puno. Mnogi od njih su suočeni sa velikim problemima prilikom poslovanja. Dolazi do, za početnike u biznisu, za startupe, do onih poređajnih muka u biznisu koje treba savladati uz pomoć kvalifikovanih mentora, to ide puno lakše. A naravno iz zrela preduzeća dolaze do određenih zastoja u svom poslovanju, pa uz pomoć ovih mentora oni podižu svoje poslovanje na jednu veću razinu. Pitali smo i zašto se ova japanska kompanija odlučila upravo za Zapadni Balkan i Bosnu i Hercegovinu. To je veoma interesantno pitanje. Smatram da Zapadni Balkan ima veliki potencijal za rast, a istovremeno se suočavate i borite s različitim problemima koji imaju veze s prošlošću i Japan kao neutralna zemlja može pomoći tom rastu i razvoju. Jedan od korisnika japanske metode mentoringa je i naša TV kuća. Pozvala bih sve firme u Federaciji Bosne i Hercegovine i u cijeloj Bosni i Hercegovini da se prijave na novi mentoring poziv koji je objavljen jučer ispred Federalnog ministarstva za razvoj, poduzetništvo i obrt. Željela bih da izrazim veoma pozitivno iskustvo u ovom cijelom procesu mentoringa koji je Hayat prošao i da kažem da smo proteklu godinu dana uz pomoć Serde kao naših mentora imali jedno jako pozitivno iskustvo. Naši sagovornici preporučili su svima ovaj japanski metod mentoringa te ih pozvali da ovaj metod iskoriste i primjene u svojim kompanijama.